prije svega hvala na dolasku. Evo, kao što je već ranije bilo najavljeno tijekom moje kampanje, govorio sam o tome da će jedna od glavnih odrednica mog programa biti ukidanje prireza. Danas smo ovdje da vam odgovorim na pitanje na koji način ćemo osigurati sredstva za ukidanje prireza, ali isto tako da vam dam odgovore i na neka od pitanja poput primjerice koliko grad Zagreb ukupno ima zaposlenih u svim gradskim upravnim tijelima, poduzećima i proračunskim korisnicima. Tijelima, proračunskim korisnicima i svim gradskim poduzećima broji preko 30.000 zaposlenih. Točno je negdje oko 31.000-32.000 zaposlenih, što mislim da niti jedan kandidat do sada nije ukazano. Dapače, njihove brojke prilično odstupaju kada se govori o brojkama zaposlenih. Nadalje, kada govorimo o uštedama koje bi proveli da osiguramo sredstva za ukidanje prireza, treba prvo reći da je od 2011. do 2021. zagrebački proračun više nego udvostručen. Dakle, već iz prvog pogleda je uočljivo i očito da tu postoje veliki prostori za uštede. Pa krenimo redom. Dakle, što se tiče samih rashoda za zaposlene, s obzirom da od 2011. su se oni utrostručili, a čak i kada maknemo metodološke promjene i dalje imamo izuzetno velike rashode za zaposlene, na toj stavci planiramo uštediti 650 milijuna kuna godišnje, od čega 150 milijuna kuna planiramo vratiti kroz nagrade najboljim zaposlenicima. Treba tu naglasiti da nisu rashodi za zaposlene jedino mjesto, iako kad pričamo o rashodima za zaposlene, treba reći da prvenstveno otkaze se odnose na one u administrativnom dijelu zanimanja, dakle prije svega u gradskoj upravi koja trenutno broji oko 3300 zaposlenih, dakle to je prilike 1500 do 2000 ljudi viška, a i u mnogim proračunskim korisnicima i gradskim poduzećima, dakle ima dosta tog nekog menadžerskog kadra i administrativnih izmišljenih pozicija koje su jednostavno suvišne. Službeni mobiteli, automobili, računala i sl. I tu bi imali jednu snažnu racionalizaciju troškova i na materijalnom rashodima procjenjujemo da je prostor za uštedu milijarda kuna. Nadalje, što se tiče subvencija gradskim poduzećima i naknada građanima, a to su upravo one stavke koje se često koriste najpopulističkije, na tim stavkama procjenjujemo prostor za uštede na 700 milijuna kuna godišnje, od čega 400 milijuna kuna bi smanjili subvencije gradskim poduzećima, za što bi otvorili prostor upravo onime što sam ranije spomenuo, smanjenjem broja zaposlenih i optimizacijom procesa, od 300 milijuna kuna koje bi bile manje u obliku naknada građanima bi prvenstveno smanjili na stavci roditelja odgajatelja. Pametnim upravljanjem i transparentnim upravljanjem gradskom imovinom godišnje procjenjujemo da možemo prihoditi minimalno 600 milijuna kuna više, a dio toga bi se namaklo i prodajom poduzeća koja su trenutno u sastavu s holdinga, a kojima je mjesto na tržištu, koja su trenutno u privatnom sektoru samo nelojalna konkurencija. Kada podvučemo crtu i kada zbrojimo sve te uštede koje sam sada naveo, dolazimo do ukupne uštede na razini godine od 3 milijarde 200 milijuna kuna. Ranije je bilo već spomenuto da su prihodi od prireza svega 833 milijuna kuna planirani ove godine. Dakle, sa ovakvim uštedama i boljim upravljanjem gradskom imovinom, ne samo da bi otvorili prostor za ukidanje prihoda, nego bi otvorili i dodatan prostor za vraćanje dugova, od čega bi milijardu kuna godišnje iskoristili za povrat kredita, a također 1,2 milijarde godišnje bi koristili dodatno više za nove projekte. Kada bi se ta sredstva usmjerila na projekte financirane iz EU fondova u 85% iznosu, to zapravo znači da bi grad Zagreb
zbog toga na godišnjoj razini dobio novih projekata u iznosu od godišnje 8 milijardi kuna, a na razini 4 godine, dakle jednog kratu 32 milijardi kuna.